Novopazarski biciklisti ostvarili su dobre rezultate na poslednjoj nagradi Čačka koja je bodovana za drumski kup Srbije. Esad Hasanović iz biciklističkog kluba Novi Pazar bio je deveti u kategoriji elite. Tahir Zoronjić iz istog kluba slavio je kod mlađih poletaraca. Prvo mesto u toj starosnoj kategoriji pripalo je ekipi Novog Pazara. Kadet Trnave Admir Kolašinac bio je treći, odnosno drugi u plasmanu za kup Srbije, što je pošlo za rukom i kadetima tog kolektiva u ekipnoj konkurenciji. A Kolašinac i njegov klubski kolega Nermin Ćatović spremaju se za nastup na Olimpijskom festivalu mladih Evrope od 23. do 29. jula u mađarskom Đeru. Krajem maja Admir Kolašinac i Nermin Ćatović imali su najbolje rezultate na testiranjima kandidata za sastav nacionalne selekcije koju u Đeru najpre očekuje hronometar, a zatim i drumska trka. Uz reprezentativce će biti i trener Trnave Bajram Kolašinac. Oni su pre 10 dana došli sa pripremom, malo su im sad noge malo otežane, ali nadamo se da će na EF-u sigurno ispuniti onu normu što je i nama cilj. Mi na EF odlazimo i nadamo se da u prvih 20, jer trenutno kao po vožnji, po tim dosadašnjim rezultatima, Admir odskače od sve DC, ali nadam se da će i Ćatović tu sigurno uz pomoć njega da će napraviti jedan dobar rezultat. Mladi biciklisti će zbog obaveza u Mađarskoj propustiti državno prvenstvo u mountain bike-u. Ja žalim zbog toga, ali šta da se radi, ovo je vrhunac, ovo se nikad više neće im se ponoviti. Ovo je prvi put u životu da voze i ovo je bolje da odvezu i tako. To se tiče sezone, izvanredno smo počeli sezonu od samog početka. Admir je bio državni prvak, Nermin Ćatović vice šampion i tako da smo krenuli u planinskom i drumskom biciklizmu. Sada u drumskom biciklizmu Admir je prvi, a Ćatović je drugi. Što se tiče planinskog biciklizma, propustili smo nekoliko trka, ali nadam se da do kraja sezone ćemo mi to nadoknaditi, jer Admir je jedan izvanredan brdski vozač i vozi izvanredno mountain bike. Admir Kolašinac blista u kupu Srbije kako na drumu, tako i u planinskom biciklizmu. Sezonu je počeo titulom prvaka države u ciklokrosu, dok je nacionalni šampionat u hronometru okončao na drugoj poziciji. Pripreme u subotu su bile veoma teške i veoma zahtevne od trenera Peržića. On je od nas tražio da uvodimo veoma veliku formu za EOF, što i mislim da imamo trenutno. Staza na EOF-u je totalno ravna i mnogo zahtevna staza, bit će mnogo padova. Sezona je dobro počela i dobro također ide. Sad sam prvi u generalnom plasmanu u drumu i nadam se da ćemo tako i ostati. Do kraja sezone očekuje ga još dosta obaveza. Pre svega bih želeo da napomenem Balkanijadu koja se vozi u Rumuniji. To je jedno veliko iskustvo za mene jer idem na pobedu, jer staza je moja prema mojim očekivanjima i tako da bit će u redu sve. A brdsko prvenstvo se vozi u Valjevu na Divčibarama, to je brdo za nas odavde iz ovih krajeva. Ćatović, koji rezultatima u stopu prati kolegu iz kadetskog tima Trnave, ovogodišnji je šampion Srbije u drumskoj vožnji. Pripreme su bile teške, naporne, da bi što bi što bolju formu imali za EOF, a nadamo se u prvih 40, Admir Kolašinac može u prvih 30, na hronometru isto možemo što bolji rezultat doneti. Najmlađi takmičar Trnave je Jamin Salković, kojeg biciklizam privlači više od ostalih sportova. Zadovoljan je kako mu ide, ali uvek želi više. Dobro je krenulo sezono, očekujem rezultat na državnom brdskom prvenstvu. Mountain bike može bolje, ali dobro. Admir Kolašinac i Nermin Ćatović će prvi nastup na Olimpijskim danima mladih Evrope u Đeru imati utorak 25. jula, kada je na programu vožnja na hronometar.